بسم الله الحمد لله عدد علم الله ومداد كلمات الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا جماعة المسلمين سلام عليكم مرحبا ياكشم خير الله سفر نمي što koja godina, sve ljepše, sve izazovnije, pa i ova prostirka i ovo uređenje i unutra i vani. Sve se uljepšava, pa i ovaj hor večeras i svake godine novi učači Kur'ana. Valjda ovaj, kako zovu ovu Sejmensku džamiju, Mahalskom džamijom, ona je poput Tabačkog u Sarajevo gore, ona je izrodila mnogo toga ljepote, pa neke i dalje zovu Mahalskom, neku njoj cvate ova ljepota. I moj rođak koji je iz Šerića, ja iz Orahovca i moj otac je iz Šerića, skoro sam to govorio, ne ide mi u glavu nekada, ja kad sam završio medresu, ja ne znam da je iko imao fakultet odgođa. Dosta je hođa radilo kao hođe sa imamskim ispitom, 84. godine. Nisu imali ni medrese, a radili kao zvanični hođe. Tada je samo Rahmetli Smajlović, Ahmed Rahmetullah Alej, bio doktor islamskih znanosti. I sad dobro da je Safet Hafiz podučava Kur'anu, ali on djecu uči, hođa, Hafiz, doktor, islamski znanosti, uči djecu i to meni ne ide u glavu, a vjerujem da uči. I kod mene je bio. Bio i kod mene, glavni imam danas i kod mene, evo, tamo produžio brdu. Pa nas je malo obilazio da vidio smo na radnom mjestu. Pa eto, vi ste, mi smo svi zajedno počašćeni da imamo, evo, još jednog doktora Mevludina Hafiza koji isto tako uči i djecu. Ne znam, smo li svjesni ovoga napretka u svakom pogledu, pa da se eto, zahvalimo i ovako što smo malo duže ostali, kom je Sela Smilovo ostao je, a i onima što su došli, njima je se smilovao, samo što su manje zaradili. Nisu ništa izgubili, nego su manje zaradili. Mi se nadamo malo većoj nagradi zbog toga što je pouzdan hadis, ko ostane u džamiji posle namaza, ne mora ništa raditi. Sve mu se piše da je i dalje u namazu dok ne izgubi abdes. Meleki mu opresa traži. I dalje mu se računa kao da klanja. Znači, mi još uvijek klanjamo. Ste razumili? Znači, ne možeš ovdje izgubiti. Pare se gubi u kafanama, tam se plaća. Ovdje se ne plaća. I ovo je plus Allahova kuća. Mi smo njegovi gosti. Zar nismo počašćeni da budemo Allahovi gosti? Ovo je napravljeno da se Allah na seždu pada. Ovo je cilj. Nije da se ovdje priča i griješi, ugovara i zijani, nego da se ovdje Allah na seždu pada. I da se dešavaju ovakve aktivnosti. Pa to i ja da malo progovorim, da s vama zajedno još duže ostanemo malo u džamiji. Sa 2-3 ajeta neću duljiti, jer svaki vam godinu red govorim ovdje, baš ovdje. Ali eto, takva je sudbina. Takva je sudbina da je kod drugih hođa, najvjerojatnije Bog zna bila ikad ovdje vazio. Ali sve to ide tako, tako je suđeno, jeste me razumili? Negdje ja nikad ne mogu doći, možda neću nikad ni doći, ali Allah je to odredio. Gdje će ko biti, šta će biti, ele ne, se ne bi u to ulazili, nego kratko da se opominemo zbog toga što ovdje, evo, može se raditi, može. Ja bi isto volio sa odraslom rat, ali slabo imam priliku, slabo mi se odazivaju. Ja vjerujem da 90% naš klanjača ne učimo ispravno Kur'an. I ovi što uđu u Kur'an, Bog zna kako se i oni se nalaze kad u sebi uči. Samo da je snimit malo s nekom kamerom pa vidjeti kako Fatihu učimo i ono što učimo. Na koji način to izgleda. Pa da vidite malo koliko bi tu bilo grešaka. Ali mi se nadamo Allahove milosti i oprostu ako bude ti grešaka. Znam da ima. Čak i ja ne znam da li ja ispravno učim kad u sebi učim. Kad žurim, ko zna da li svaki harf izgovori. Ne da ne znam, nego u onoj brzini ja djecu učim da kvari namaz, ko brzo uči, ko brzo klanja, ko pogrešno Kur'an uči. I to kvari namaz. Ko pogrešno Kur'an uči, ja sad eto pokušavam da radim malo sa odraslima, samo da naučim Fatihu i dva sureta. Ništa više. Čak Fatihu sam kad bi naučili, ali da bude originalno. Bilo bi dobro da se i vi potrudite, slušajući, sad ima tehnike, da naučite Fatihu pravilno. 100%, ne onako, nego, jer je Fatiha glavni dio namaza. Drago mi da imamo još želje da naučimo harfove i izgovor, a ne jezik. Znači, nisu ovi kandidati naučili arapski jezik, nego arapska slova, harfove. I pored ovakve tehnike, ja ne znam što nemamo želje, ali i oni što znaju harfove, Bog zna kada oni Kur'an uzmeju. Ja da nisam hafiz, Bog je kadur, kad bi ja Kur'an uzeo. Onako radi ibadeta.
nego ja moram ponavljati. Ja bi vrlo brzo zaboravio. Ja svaki dan moram ponavljati Kur'an. Svaki dan. Nema dana kad ja Kur'an ne ponavljam. Moram. Ali Allah me počastio, pa eto nisam ni svjestan bio kad sam i slučio da ću morat ponavljati. Ima inercija koja goni da nešto budiš. Da znate o to. To je zbog... Moj otac je mene zanijetio da budem hođa, nisam se bio ni rodio. Ima to žestinu, svoju snagu kad mi je on govorio. Četiri čerke ispred mene, četiri sestre. Ja sam peti. I sad je zaželio da ima muško. I ako bude muško, bit će hođa. Ima to svoje što je mene gonilo da i završim. U onom najžešćem komunizmu. Nije to slučajno. Pa eto, i vi se nekako natirajte. Morate sebi biti šefovi, bar u nečemu. Svak kaže da mi je šef u biznisu biti. Svi smo tu u sebi šefovi, nemaš kad u zavod otići kad te stisne dunjalku, pa hoćeš raditi. I tek tada se zaposliš. Sve dok si kod drugog, moraš malo vrdat. Ali kad ti postaneš sam sebi šef, e onda je to velaj. Nema više, otri po dan i noć, tada sve tri smene radiš. Kad sam sebi postaneš u biznisu šef. Pa natjerajte iz sebe da uzmete izutra najveće nešto da od zikra, od Kur'ana da učite. Ali da natjerate, ja sam sam sebe natjeru. Ja svako jutro Allahom učim Jasin. Možda nekad priskočim. To je godinama. Te bareke učim naveće. Sad sam vakiju na sunet mučio. Dok ste vi četiri, ja sam nadal vakiju učio. Zna na faku. Te bareke učim radi kazne u kaboru i da oprosta sunnjih dana. Jer ona je zaštitnica. Te bareke, sura mulk. Jasin učim, eto što sam čuo da je ono srce Kur'ana i da je kao zaštita dnevno, da budeš radosan, vazdan. I ono će se zauzmati i u kaboru i na sudnjim danu sura Jasin. I plus, džus proučim napomet klanjajuću namazu. Pa i vi sebi nešto odredite, bar po tri put kulhu vela, kulhu vel, kulhu zbra fel, kulhu zbra binazi, da bi imali vezu s Kur'anom, jer nama je Allah poslao Kur'an da bi se obejanio. Kur'an je glasovna, kako bi rekli, poruka Allahova. Ne samo hablullah, uže, nego mi imamo vezu sa Allahom kroz Kur'an, jer Kur'an je njegov govor, Allahov govor. Jer je se Allah objavio preko sluha, riječu, nije slikom. Ne mereš Boga zamisliti. Nikako. Ne mereš ni sebe zamisliti. Niko sebe ne vidi iznutra. Samo vidi svoju figuru koja će struhnuti. I zato smo mi tajna Allahova. I nama je Allah objavio Kur'an. Sluhom, preko sluha. I zato je uho spomenuto na prvom mjestu. Niste čuli, ni vidjeli možda gluhog. Gluho njemu koji ne može govoriti gluh. To možda ne znam da li ima na svijetu dva, tri takva učena čovjeka. Nema gluhi, ali ima. Ima slijepi, ali nema gluhi. Zato je sluh važan. Važan i za našu malu djecu. Malu djecu koju ima. Pušćajmo učenje Kur'ana, umjesto one uspavanki. Šta dijete zna još dok je od 5 mjeseci, odgodni odbi. Nek mu Kur'an uđe na uho, jer kroz uho svašta ulazi. I ono je čistač na neki način. Ako utiče na dok je još dijete u utrobi, kad majka uči Kur'an, što neće utjecat kad se i rodi? Što mu se ezan uči 7. dan? Da mu uho uđe taj ezan, taj kamet. Allahova istina. Jer Kur'an je moć. Allah je sa riječu sve stvorio. Kun fe kun. Govorom, riječu je Bog sve stvorio. I to je najmoćniji govor, najsnažniji govor. Kad govoriš Allahovim govorom. Kad ne mogu li ja prevod, čitaj ti prevod. To je dobro da znaš šta učiš. Ali prevod nije Božji govor. Ide li vam u glavu? Kad ti kaže bismillahirrahmanirrahim, to je Allahov govor. A prevedi kako god hoćeš. Znači, ovo je arapski, ne arapski, Allahov govor preko Džibrila kako je objavljen. Čak i kad bi Arapi na svoj način pokušali učiti, nije to to. Moraš, danko kako je Džibril, dostavi Muhammedu al-Islamu. I onda je to lijek. Zato Allah rekao u Kur'anu, ja ejuhan nasu kad dža'etkum mev'izatum mir rabbikum. O ljudi, nije samo muslimanima rekao, svima ljudima, jer su svi ljudi Allahova stvorenja. O ljudi, baš kad govori vjernicima, neke poruke šalje, zapovjedi, naredbe. Ali ovdje obraća se ljudima. Došla vam je meviza. Šta je meviza? Vajz. Kur'an je vajz koji govori. A smrt je vajz koji šuti. Smrt vajzi dobro za onoga koji ima pamet. Budali je džaba i vajzit. I ako mu nije. Kome je smrt nije vajz, njema džaba i pričat. Ko ne vidi da će i on biti taj. Ko misli, ha još ja. Ko nije svjesna da će realno umrti. Ne ono kad dođe. Da svi mi sebe vidimo kao mrtvace. I da niko nikog ne žali kad smo svi realni, ne potencionalni, realni mrtvaci.
Pa je smrt vajz koji šuti, Kur'an govori. I Allah kaže, evo vam vajz koji govori. Na vajzatim. Vajaze, vajaze, to ti je vajz, odatelj izvedene reći vajz. Kaže, hoće nam vaziti nešto. I došao vam je vajz od Allaha. Najbolji vajz od Allaha, Kur'an. Od vaših gospodara. Vešifeun lima fisu dur. I ono što je lijek za prsa, za grudi, Kur'an je lijek. I koga Kur'an ne izliječi, nijedna psihijatrija ga ne mora izliječiti. Treba i možda i nekad potrebno tablete uzmati. Danas i skoro mnogi trošimo za smirenje. Ali uz to Kur'an je istina i on je najbolja opcija, najbolji lijek za naše grudi, za našu sreću. Evo, izati mi rave šifa. Šifa ovdje nazvan kao lijek. Vam ima ilađ. Ilađ je kad ti dadne doktor tabletu. Što sam to prvi put govorio? Ne znam nija šta sam govorio. Svaku treću noć govori. Ilađ je sad ti more koristiti i ne mora koristiti. To je ilađ. To je ono tableta. Kad ti doktor nešto propiše. Može i ne mora koristiti. A šifa je 100% lijek. Tu nema fulanja. Da sad kažeš pa možda će koristiti. Ne. Kur'an je sigurno šifa. On je lijek jer je Allah tako rekao. I nema da tu sad drugačije mora misliti. Pa možda. Nema možda. On je sigurno lijek. Jer je Allah tako rekao. Lima šifanu, lima fesudu, vahuden, varahmetun, lil mu'minin. Znači, on je lijek za prsa i on je huda uputa, da znaš kako, on je navigacija. Znači, samo gledaj kako Allah govori i sam idi tako. Pa što god da ti bude, šta te briga? Ti si išao kut te navigacija okrenula. Pa kaže, zalutu, nisi ti zalutu, nego ti si išao kako navigacija govori. Ne mereš s Kur'anom zalutat, jer je on uputa. Znači, samo idi kako ti Bog zapovida. Znamo mi šta u Kur'anu piše, šta nam Allah naređuje i zabranjuje. Kuda nas upućuje? Rahmetun lil mu'minin i on je milost za vjernike. Zanimljivo. Na kraju Allah se završava, počinje s ljudima, evo vam opomeni za sve. Evo vajza, evo lijek za srce, za prsa, a kome je milost? Lil mu'minin. Kur'an je milost za vjernike. Nije za druge. Nije. Zato što drugi ajet pojašnjava, pa ćemo to razumjeti da ne bi duljili. وَنُنَزِلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. I mi smo u Kur'anu, Allah kaže, ja naziva svoj Kur'an tako. I mi smo u ovom Kur'anu objavili ono što je lijek, وَنُنَزِلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. I milost vjernicima. Evo, na još jednom mjestu Allah naziva Kur'an kao šifa, lijek. I milost vjernicima. Rahmet je milost. A vela jezidu zalimina illa hasara. Ta ista milost. Isti Kur'an, silnicima, baš zalimima, znate ko su zalimi? Silnici, koji nered na zemlji pravi, koji zulum, znate što je zulum? Nepravda. Njima, nije rečeno čak nevjernicima, nego silnicima, jer onaj ko je silnik, on je gori od nevjernika. Mora čovjek ne vjerovati da nikog ne dira, ali onaj što silu provodi, on tuši narod, on gnjete narod, nepravdu provodi. Zato njima, kad oni čudnu Kur'an, oni su još gori. A što? A isti je Kur'an. Isto što je rekao Alija kad je učio na brašnu, brašno je narasno. Kad je Halid ibn Velid, ta sablja Božja, kad je daj da ja naučim. Kad je on učio, ništa brašno ne naraste. Pa kaže, a o Ali, ja sam Fatihu učio. Šta si ti učio kad je Fatihu? Pa i ja sam Fatihu učio. Ista nam je Fatiha. Što u tebe naraste, u mene brašno nije naraslo. Kaže mu Alija, jest Fatiha ista, nisu ista usta. Zavisi kroz koja usta prolazi. Jeste razumeli? Nije isto kad nevjernik pojede nešto i kad vjernik sa besmilom nešto pojede. Nije isto kad ti neko uči, kad trebamo ruke učiti. Vrlo je važno ko ruke uči. Jer onaj džinski, šejtanski svijet, kad čudnu za pravog učača ruke, on još nije ni došao, oni se boje. A takvi odvažni učača ruke, kad uđe među oni što nisu dobro, odmah se bandaće, odmah im se promjene dešavaju, sam što su ga vidjeli, još nije pošao učiti. Jer je on živi Kur'an, kao Alem. Znam što su nazvan, da je on bio živi Kur'an koji hodio zemlju. I onaj ko više živi po Kur'anu, njega se šetanski džinski svijet boji. E što sad ovo poredim? Poredim, gledajte sad, isti Kur'an vamo liječi, a drugi vamo još veću huju zaziva. Ja navlašeću negdje pustio na biru Kur'an, živa istina. Kad ona jedan od tada viće priko puta, kare, gasi tu muziku. Smetam. Ne je to toliko jako. Nego mu smeta, izazivam huju. E sad, kako bi to mogli ovako reći? Jedna je kiša, je li jedna kiša?
Jedno je sunce. I Allah kišu spominje kao bereket, kao rahmet. Allah nam spušta kišu kao milost. I sunce kao izvor energije. I to sunce, jedno sunce, kad u ruže sija, kako ruže mirišu, jel da? Sunce i fino vasjava. A to isto sunce kad u džubreluk sija, šta budi? Džubreluk još više smrdi. Pa nije krivo sunce što džubreluk smrdi. Nije ti ogledalo što si ti ružan, ili ja. Razumijem, nemojte krivo to gledalo. Ni sunce da bude krivo ili kiša što je negdje razblatila, negdje fino naraslo. Zavisi kakva je zemlja, negdje kiša kad udari, kad se spusti, kaže sve nikne, rastine sve. A negdje ima, kaže, kao glina, zadrži, pa ljudi piju. To su vam oni alim učači koji daju drugom znanja, sebi ne daju ništa. Jeste razumili? Pa nemojte vi kad vidi hođe, reci, a jasno, žao, hođe. On svima nama dade, sebi ne dade ništa. Žalite, ne hođu, alima, nema hođa u Kuranu. Hođe su kopice, ne znam joj kada. Nije bilo za vrijeme sahaba hođa. Bilo je ljudi koji su širili Allahovu vjeru. Pa kad učen čovjek vam priča nešto ili doktor, daje ti lijeka, sebi neće. Vi će, nemoj pušta, on puši. Kao šta je to, doktore? Pusti doktora, nek se ništi. A ima treća, još gora opcija. Kad kiša pani kroz piskulju, ono krećnjak, šta budi? Sam prujdi. Ništa se ni ne zadrži. Ovi su opet bar dobri što malo drugim dadnu. Tu Allahov milost koja je s nebesa došla, iz neba. Od ozgo se kiša spušta, a brdo je diže upari. Jeste li kad razmišljali kako je to? Ko goni paru da ide brdu? I to se zna tačno do okle ide brdu. Do šest kilometara, mislim, tako. Nema dalje. Ne mene, koliko je Allah zapovedio, do otle i do oblaci. Imaju oni bijeli visi, imaju oni dolišti s kojih kiša ide, oni su niži. Zna se na tačno na kojoj visini onaj oblak se pretvara onaj paru vodu. I spušta se nazad. Ide brdu, popije strmu. To su Božji zakoni. Isto kroz drvo. Dozdo uvlači onaj vodu, jel tako, na korijen. Pa ode brdo na vrh brda, drveta ode brdo. Kojom inercijom brdo ide? Koji prazna? Ne bi u to ulazili, to je već stvar nauke, ali svemu Allah govori. Pa je znači silnicima još više onaj povećava srđbu. Pa kome nije dobro kad mu se kura oči, treba se liječiti. Treba se liječiti, onda naći načina kako mu pričati, da ćemo navodu mu naučiti. Recimo, fatihu naučiti ili napisati fatihu, navodno, napisati i tu vodu pit. Jer ono što je naučeno, kad uđe u tebe, ako imaš to u tebi, mora reakciju izazvati. Jer je to lijek, to je Božji govor. I ako u tebi šajtanluka kakvog ima, kad naučenu vodu popiješ, moraš povraćati. Jer ušao je lijek, mora iz tebe istrati tu nečist, pa da te očisti. Ste razumili šta je snaga Kur'ana? Zato sam čuo za jednog hafiza, svi u kući hafizi, šestero i hafiza, čuli se za tu porodicu. Ne piju drugu vodu osim naučeno, nisu nagrađeni. Nego se boje ili se štite tako. Piju vavik naučenu vodu. Zbog ovih šejtanluka i najzdraviji mora zalutati u pogrešno društvo. Vidite šta nam se s djecom za tren desi. Kad je odjednom, kad je nije ono dijete. Ili nije ona djevojka ili čerka. Nije onaj čovjek, poludio. Šta ga je dofatilo? Ili žena, dofatilo je nešto. Ode! Jer imamo takvu sad demokratiju, tako, moraš ti pričati koliko hoćeš, ali ko te sluša? Aj ti dovedi sad svoje dijete da ovdje mene sluša. Aj ga nagovori na YouTube-u, daj reci, evo ti 50 maraka, daj ovo malo saslušaj. Tu opet je Allahov volja kad će ko saslušati. Evo, jedan se naš Zeničanin odavi iz Svića, jedan kršćanin, jel, pravoslavni ili katolik, iz Čikaga. Dva kompleta sam u knjiga poslu. Kad je mene na YouTube pronašao, kad ti si pravi čovjek, ti pravo pričaš. Ti se razumiješ kad pričaš. I na njega utjecalo. Da podijelim, kaže, svojima komšnjama muslimanima. Vidi kako fino čovjek razmišlja. Da moje knjige podijeli muslimanima. Ali mu se sviđa realan, ispravan, kako rekao, razumljiv govor. Ono nije moklo ništa. Pričam baš ono o to što treba da se kaže, jel da je? Pa imam okolo, pa ja došao, doktor me okolo, pođeš prizati. Daj, reci bolno, šta mi treba, govori, šta ću popiti, daj, šta, da se liječim, šta mi pričaš, šta, po svemu tome, to ti učio. Ne interesimo čega je nalgin, reci mi, da treba ma nalgin popiti. Ili neko, ti znaš od čega je. Tih meda, kad se napiješ, tebi je lijek, ne moraš ni za to, kakve. I čobanu, i budale, i pametnom, svima je med lijek, jer ga Allah nazvao lijekom, svim ljudima. E, i Kur'an je lijek, ali ovdje je milo sam vjernicima. Znači, Kur'anom se mogu liječiti nevjernici. I svi. Samo je milost zato što vjernici u njemu osjećaju ljepotu, hranu. I skoro me jedna žena nazva Istuzle. Pa me onako volila samo da popriča pa da upita za ovu seždu tilavet. Mora li se odmah činiti sežda ili na kraju kad se cva hatma. Znate šta je sežda tilavet?
Ono kad se naiđe na riječ sežda, učini se sežda. Pa jel treba odmah ili na kraju, rekao, bolje je odmah, a mora i na kraju, rekao, meni ima dosta seždi, nisam nikad ni učinio. Ono, s dicom učim ikre i na kraju ja treba stalno onaj, ustajat, onaj kad je selam nazivao, gonio džubre s konjem, pa strmo brdo, a ovaj bio na njivin onda, i on s krajnjega, salam aleikum, strmo brdo. Kad je djete, hoći ti vazdan, kad je gon džubre, kad je hoću, dobro je više salama, kad ne smo vazdan salamat. I ovo treba stalno na seždu. A velika je stvar, pas na sežu. Ali ne se, šta mi ta žena reče, da vam ne duljim. Kaže, neke žene koja je rekla njoj, da ti ovo naslijede, ovu hatmu uči na ovakav način. Ne znam, više žene nikad ti je ne vidjela. Ali ona za 7 dana uči hatmu. Ja mjesečno Kur'an pređem. A ona sedmično, znači prvi dan uči 7 džuzeva. U sabah proći suru Bekaru. I tako se žena združi s Kur'anom. Eto, to je, i ona je uvezana, jer je Kur'an veza, to je prava veza. Allah je spustio svoju vezu na zemlju, dao nam vezu Kur'an, govor. Pomoću govora se uvezujemo, sa Allahovim govorom pričamo. Allah nas počastio da možemo pričati Božijim govorom, ne svojim. Jedna je žena 20 godina Kur'anom pričala. Kad je šta upitaš, ona samo kur'anske ajete odgovara, pa ti skontaj ako znaš. Ako ne znaš, nije ništa ni skontaj. Kad je upitaš gdje ćeš, šta ćeš, jedan je imao zabilježen govor kako je znala odgovarati Kur'anom, a ovaj je znao skontat šta mu želi poručiti kroz određene ajete. Nije nikad tila svoju riječ da kaže, jer mogla ikako pogrešiti, nije nikako. Da Bog da mi više s Kur'anom pričamo i govorimo, nego ovo što mi tarlahamo. I zato jedan šejh rekao daj da pričamo Božjim govorom, da Allahu damo prednost. I zato jedno sjelo kad se ne spomine Allah, njegov govor i govor Muhammeda alejhiselama, koga je Allah podučio, to je propalo prijelo. To je samo naša priča bez veze. To je onako da pričaš. Da Bog da smo nanuli, da nismo ispodnuli. Pa eto, nas je Allah vas evo ovdje iz Nemačke koji vode Zenicu inače počastio. To je čudo Božje. Ja ne znam šta je ova Zenica, ali ja Zenicu falim. Znate kako, nećete mi zamjeriti. U Zenici se najviše klanja, to je najpobožnija elita ljudi, ali rekao, nemojte sam para puno tražiti. Ne znam jesam li pogriješio. Tamo, na drugim mjestima, samo reci koliko ti treba, nemoj ga puno vamo oko klanjanja, znate. Ovdje se, ja sam prošao evo, u svoju Jugoslaviju i u Europu, u Zenici se najviše klanja na Balkanu. Najpobožnija elita ovdje u Zenici. I ovdje se najviše Kur'an uči. Kad je onaj Mahmud bio u Sarajevu, tada prije, Mustafa Mahmud, onaj doktor, prije rata, pa vidio u Sarajevu mukabele, Arapi ne znaju šta su mukabele. Nemaju pojma, ne znaju šta je mukabela, riječ mukabela. On ne zna ni šta su džuzevi. Mnogi tamo uči samo po surama, po redu, Kur'an na pamet. A mi po džuzevima, po krugovima učimo hivs. Mi smo specifični bašnjački muslimani. Od Turaka kad smo naslijedili. Pa i mukabele. Pa kad je vidio koliko se u Sarajevu mukabele uči, Kur'an zajednički sluša. Kad je Kur'an se u Sarajevu više uči nego u Egiptu. Gdje su tamo Arapi, gdje znaju arapski jezik. Alhamdulillah, pa mi evo sad i po selima smo uveli mukabele. Evo ove kurseve za odrasle, mašala, da vas Allah nagradi.